U Šidu su započeti radovi na rehabilitaciji dela saobraćajnice državnog puta 2A reda broj 120. Zbog toga se saobraćaj za putnička i teretna vozila koja se kreću ulicom Cara Dušana, a koja vodi u pravcu graničnog prelaza Šid-Tovarnik, odvija naizmenično. Navedeni radovi izvode se po etapama, a danas je skinut gornji deo starog asfalta. Ova saobraćajnica je jedna od najopterećenijih u Šidu, jer ovom ulicom dnevno prođe više stotina teretnjaka. Zbog velikih oštećenja na putu posebno su bili ugroženi vozači dvotočkaša, ali i ostali učesnici saobraćaja. O ovoj rekonstrukciji puta Šiđani kažu. Ovdje je jedna kucavica, pazite, ovo je Tovarnik Šid, tu je granica. Kako ne bi bilo važno? Pa vi znate da ovdje bude po na hiljade, hiljade automobila koji prolaze. To je jako važno. Još je važnije da se ta cesta gore napravi kako treba, skroz gore do kraja. I onda ćemo biti pravi. Svakako da je važno, skoro da se nije moglo proći nikako. Su bile rupe i sve što se učini dobro. Vrlo je bitno. Jer ipak je saobraćajnica jedna od glavnijih i tako. Još kako je važno. Mislim da je to vrlo lepo ili treba kada se prelazi iz jedne države u drugu da se vidi koliko je, kakva je ova naša država. Da je lepa i da je čista. Rehabilitacija se izvodi na delu puta od oko 900 metara od ulaska u Šid do raskrsnice ulica Cara Dušana, Nikole Tesle i Vuka Karadžića. Radovi bi trebalo da budu završeni do 9. marta, a slična rekonstrukcija biće obavljena i na državnom putu 2A reda broj 121 na deonici Adaševci-Morović.